Predsjednica Kotorske skupštine Dragica Perović u odluci o zakazivanju sjednice za 10. jul kazala je da će tog dana na dnevnom redu biti jedino prijedlog o njenoj smjeni. Sjednicu je ističe zakazala u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, a na osnovu podnijetog zahtjeva od 13. juna. Zahtjev za zakazivanje sjednice podnijeli su klubovi odbornika DPS-a, SD-a, LP-a, HGI-a i doskorašnja odbornica SDP-a Bruna Lončarević, koji čine novu skupštinsku većinu. Odluka Dragice Perović da zakaže sjednicu dolazi dan nakon što je trenutna većina u Kotorskoj skupštini predvođena DPS-om poljubila vrata gradskog parlamenta, koja im je gradonačelnik zaključao uz objašnjenje da su sjednicu zakazala neovlašćena lica koja su ga prethodno nezakonito smijenila. Predsjednik opštine Vladimir Jokić, koji je prema presudi Ustavnog suda nezakonito smijenjen krajem aprila, juče je poručio da će vrata ostati zaključena sve dok vlada ne raspusti Kotorsku skupštinu i ne uvede prinudnu upravu. U Ministarstvu javne uprave danas su jasno stali na stranu aktuelne većine. Iz resora na čijem je čelu Suzana Pribilović također najavljuju da će na prvoj narednoj sjednici upoznati vladu o svim detaljima i činjenicama u Kotoru. U ovom trenutku evidentno je da lokalna vlast, tačnije predsjednica Skupštine i predsjednik opštine, ne žele da stvore uslove za normalno i redovno funkcionisanje Skupštine opštine jer nemaju većinu u lokalnom parlamentu kako bi nastavili da vrše vlast, a što naročito trpe građani i građanke Kotora. Ovo potvrđuje onemogućavanjem ostvarivanja legitimnog prava većine kotorskih odbornika da uđu u prostorije Skupštine kao predstavničkog organa svih građana Kotora i na ovaj način suprotno zakonima ove države daju sebi za pravo da štite imovinu opštine od odbornika, to jest predstavnika građana. Saopšteno je iz Ministarstva javne uprave.